šta znači hadis kudsi, da li je došao preko Džibrila, alejhiselam? Hadis kudsi je hadis u kome kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao je uzvišeni Allah ili prenosio svog gospodara, kaže ravija, kaže poslanik, prenoseći od svog gospodara, sliče u tome. Pa hadis kudsi je ono što poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, prenosio od svoga gospodara, a nije došlo u Kur'anu. Pa je, znači, to prenešeno i zato hadis kudsi može biti daif. Sodno lancu, šta? Prenosilaca. I zato kada se kaže, kaže uzvišeni Allah, treba pojasniti. Ako se odnosi na hadis kudsi, jer ja kad kažem kaže uzvišeni Allah, to se odnosi na šta? Na Kur'an, tako. Pa treba pojasniti, kaže uzvišeni Allah u hadisi kudsi. Ili kako se odnosi u hadisi kudsi, istično tome. Ili kaže uzvišeni Allah kako je od njega prenio poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisi kudsi kod Buhari i slično tome. To je hadisi kudsija i ona ima, znači, svoje propise. Ne može se učiti u namazu kao Kur'an. Znači, ostaje propis hadisa u tom smislu. E, Džibril je obavijestio poslanika sa o tome, a obavijestio ga je o drugim hadisima. Hasan ibn Atija zabilježio od njega, ima medarim u svome dijelu, u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je govorio, dolazio je Džibril, ali i selam poslaniku sa sunnetom, kao što mu je dolazio sa Kur'anom. I koliko kaže poslanik, koliko hadis kaže, nisam znao dok me nije obavijestio Džibril. Došao mi je Džibril pa mi rekao, došao. Tako da je Džibril obavještao ovo poslanika sa osalam. I nije ništa kazao, o majantiku anil hava in huva ila vahiju juha. Ništa nije govorio od sebe, nije mogao reći od sebe ništa. Kad ne bi znao, šutao bi. Ušuti. Kaže, gdje čovjek? Zovite, kaže, nek se vrati. Sad znam te odgovoriti. A prije 2 minute nisam znao. Znači, to je objava. Tako da je poslaniku sad dolazila objava, jel tako, jedno i drugo.